Do kraja marta 2021. Jana je posebno pamtila državno prvenstvo za pionire. Bila je državni prvak u pionirima u A klasi. Toj lepoti i posebnosti sigurno je dodala državno prvenstvo za kadete i forme, na kome je u Beogradskoj hali sportova Ranko Žeravica dominantno postala prvak u kategoriji do 51 kg. A uz pobjede u 4 meča proglašena je i za najbolju takmičarku turnira i u njenim rukama zablistao je i pehar. Sve 4 pobjede bile su više nego ubedljive, a nizale su se. Protiv takmičarke Koloseuma bilo je 22-1. Rivalka iz Galeba savladana je sa 22-0, iz Imperiuma sa 25-10, a protivnica iz Feniksa sa 5-0. Čestitke je primila i od generalnog sekretara Tekvondo asocijacije Srbije Miroslava Krklješa. Ova mlada Šapčanka rođena je 2008. godine, pohađa 7. razred osnovne škole Janko Veselinović. Već 5 godina trenira u tekvondo klubu Letnjikovac kod trenera Gorana Petrovića. Jana je nosilac crvenog višeg pojasa. Uz njenu ljubav i posvećenost tekvondovu sigurno je bit će još medalja i razloga za radovanje.